Aleksandar Kasanov, novi izaslanik SAD za Zapadni Balkan. Ponedeljak, 22. jul 2024. godine u 16:40. Aleksandar Saša Kasanov izabran je za zamenika pomoćnika sekretara za Zapadni Balkan, kao i štampu i javnu diplomatiju u Birou za evropske i evroazijske poslove, saopštio je State Department. Aleksandar Kasanov će na tom mestu zameniti Gabriela Escobara, čiji je mandat istekao krajem maja. Kasanov je prethodno služio kao izvršni pomoćnik bivšeg podsekretara za politička pitanja Viktorije Nuland i vršioca dužnosti podsekretara za politička pitanja Johna Bassa. Služio je u Irskoj, Turkmenistanu, Čileu i Ukrajini. Kako se navodi, dobio je nagradu James Clement Dan za izvrsnost za svoj rad kao politički savjetnik u američkoj ambasadi u Kijevu tokom Majdanske revolucije. Navodi se da zadaci Kasanova u Vašingtonu uključuju rad na mestu direktora Kancelarije za globalnu politiku i programe u Birou za međunarodne narkotike i poslove sprovođenja zakona, rad na mestu zamenika direktora osoblja izvršnog sekretarijata, direktora Kancelarije za istočnoevropske poslove i zamenika direktora Kancelarije za pitanja Kavkaza i regionalne sukobe. Kasanov je završio Nacionalni ratni koledž, školu za napredne međunarodne studije Johns Hopkins i Hamilton College. Govori francuski, italijanski, ruski i španski jezik.